Dobro večer, poštovani gledalci, vi pratite informativni program televizije Infopuls. Na 16. sednici gradskog veća održanoj danas, većnici su usvojili rešenje o imenovanju petočlane komisije za izbor projekta za realizaciju usluga socijalne zaštite, na čijem čelu je gradska većnica Danijela Milosavljević. Takođe je otvoren namenski račun za prikupljanje novčanih sredstava za pomoć deci i omladini oboleloj od malignih i teških bolesti. Portparol gradskog veća Zorica Jović pozvala je sve ljude dobre volje da podrže akciju i dodala je da je grad prvi podržao akciju uplativši 500.000 dinara. Reč je isključivo o namenskom računu. U toku sledeće nedelje, odnosno vjerovatno već na sledećem gradskom veću, će biti imenovana komisija koja će raditi na ovakvim poslovima, odnosno na realizaciji i raspodeli ovih sredstava koje će se naći na ovom namenskom računu, a gradsko veće je danas donelo odluku da grad Vranje se prvi uključi kao neko ko će odvojiti određeni iznos sredstava za ovaj namenski račun, u pitanju su 500.000 dinara. Znači, to je nešto što smatram da će svako podržati u ovom gradu i evo još jednom pozivam sve naše sugrađane da se priključe ovoj našoj odluci, jer smatram da stvarno ovakvim osobama trebamo izaći u susret. Eto, mogu samo da vam kažem i podatak prema zvaničnoj evidenciji zdravstvenog centra da na teritoriji grada Vranja ima jedno dete koje je obolelo od maligniteta uzrasta do 6 godina i troje dece koji su oboleli uzrasta od 7 do 18 godina. Znači, bit će ovim namenskim računom pokrivana na neki način troškovi lečenja dece i omladine obolele od maligniteta, ali i od nekih drugih teških ili ti težih bolesti. Svedoci smo svi da je zapravo ponekad i tragičan ishod baš iz tog razloga što je neadekvatno lečenje ovakve obolele dece zbog nedostatka finansijskih sredstava. Zato se i krenula sa ovom idejom unazad već duži vremenski period, ali danas smo doneli odluku da se sve to i ozvaniči i krenemo zapravo sa prikupljanjem sredstava za ovakve svrhe. Također na sednici je usvojen i predlog rešenja o imenovanju organizacionog odbora manifestacije Svetosavska nedelja 2017, a odobrena su i sredstva u visini od 150.000 dinara za finansiranje dodatnih radova na kući u selu Pavlovac u okviru humanitarnog serijala sa Tamarom u akciji. Većnici su usvojili i odluku o dodeli sredstava za finansiranje i sufinansiranje projekata i programa udruženjima iz oblasti društvenog i humanitarnog rada za drugu polovinu 2016. godine. Na ranije raspisanom konkursu apliciralo je 24, a sredstva su odobrena za 10 udruženja, objašnjava Zorica Jović. Ukupna vrednost odobrenih sredstava je 6,5 miliona dinara. Načelnik policijske uprave u Vranju, Igor Živković, u prisustvu pripadnika policijske uprave u Vranju, održao je konferenciju za medije na kojoj je govorio o rezultatima rada policijske uprave u prvih 8 meseci ove godine. Živković je rekao da policija nastoji da deluje preventivno u svim oblastima u cilju očuvanja bezbednosti građana. Sumirajući 8 meseci rada, Živković je rekao da je do sada prijavljeno 1030 krivičnih dela, dok je u istom periodu prošle godine prijavljeno 1131 krivično delo. Posebno je izdvojio suzbijanje trgovine narkoticima, navodeći da je do sada zaplenjeno oko 22 kilograma svih vrsti droga. U oblasti očuvanja javnog reda i mira nije bilo narušavanja u većem obimu, pa je zabeleženo smanjenje od 25%. Se tiče aktivnosti na sprečavanju krivičnih dela, značajni rezultati su postignuti. Kao što vidite, u 2016. evidentirano je 378 krivičnih dela sa nepoznatim izvršiocem, a rasvetljeno je 274, što je procenat rasvetljavanja nekih 72%. Načelnik Živković je posebno istakao veliko povećanje u oblasti ekološkog kriminaliteta koje podrazumeva šumsku krađu i nezakonit lov i ribolov. Također, od početka ove godine do kraja avgusta kroz područje policijske uprave Vranje prošlo je više od 90.000 migranata, dok je prošle godine taj broj iznosio 650.000. Mi se saosećamo sa ljudima koji imaju potrebu da prolaze kroz naše područje bežeći iz ratom zahvaćenih zemalja i oni dobijaju sav potreban socijalni tretman, objašnjava Živković.
On je posebno pohvalio akcije koje je organizovala policijska uprava Vranje, izdvojivši Dečiju olimpijadu na kojoj su učenici osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj osvojili prvo mesto i naglasio da će policijska uprava Vranje nastaviti sa sličnim akcijama i u budućnosti. Sutra u 12 časova u kasarni prvi pešadijski puk knjaza Miloša Velikog po ugledu na prethodne akcije počinje druženje civila i vojnika. Zbog velikog interesovanja građana, a posebno dece i učenika osnovnih škola, komanda garnizona Vranje obezbedila je da posetioci kasarne, pored brojnih i atraktivnih vojničkih veština iz svakodnevnice pripadnika 4. brigade kopnene vojske, obiđu i spomen sobu. Petlja za uključenje u Vranjsku banju bit će završena za 2 godine, a tender za ovaj projekat je već raspisan, tvrdi rukovodstvo Vranjske banje sumirajući rezultate rada nove lokalne vlasti u proteklih 100 dana. Nebojša Bogdanović je u prisustvu najbližih saradnika rekao da su učinjeni veliki pomaci na polju oporavka opštine, jer su uprkos teškoj finansijskoj situaciji započeti bitni projekti koji će direktno uticati na bolji život njenih žitelja. On je najavio izgradnju petlje kod Vranjske banje na koridoru 10, koja do sada nije bila predviđena projektom i koja će biti završena za 2 godine, a tender za izradu projekta je već raspisan, prenosi Jug Medija. Povodom obeležavanja Svetskog dana srca, na novom šetalištu, pored zgrade Dunav osiguranje, danas u Centar za prevenciju sa polivalentnom patronažom, Zavod za javno zdravlje iz Vranja, Crveni krst Vranje i Medicinska škola Izabel Emsley Hatton organizovali uličnu akciju sa ciljem da se približe građanima i upoznaju ih sa rizicima za nastanak kardiovaskularnih bolesti. Na predlog Svetske zdravstvene organizacije od 2000. godine svakog 29. septembra obeležava se Svetski dan srca. Slogan ovogodišnje kampanje je Osnažite svoj život. Cilj obeležavanja Svetskog dana srca je povećanje nivoa svesti stanovništva o tome da se oboljevanje i umiranje od kardiovaskularnih bolesti može sprečiti uvođenjem zdravih stilova života i na taj način produžiti produktivne godine života radnoaktivnog stanovništva. Osnovni faktori rizika za nastanak kardiovaskularnih bolesti jesu pušenje, nepravilna ishrana i fizička neaktivnost. Svetska federacija za srce zajedno sa svojim članicama smatra da se 80% prevremene smrtnosti usled bolesti srca i moždanog udara može sprečiti ukoliko se osnovni faktori rizika dovedu u red, istakao je dr. Dragan Bešić iz Centra za prevenciju. Naša današnja akcija je deo globalnog pokreta za zdravo srce. Naime, mi danas promovišemo zdrave stilove života, pre svega život bez duvanskog dima, pravilnu ishranu, redovnu, kontinuiranu fizičku aktivnost, kako bi se broj obolelih, ukupan broj obolelih od kardiovaskularnih bolesti smanjio za 25% do 2025. godine, što je i cilj Svetske federacije za srce, odnosno Svetske zdravstvene organizacije, koja tvrdi da bi broj obolelih od posljedica kardiovaskularnih bolesti, naročito kad je u pitanju radno aktivno stanovništvo, mogao da se smanji za čak 80% ukoliko bi se faktori rizika kao što je pušenje, fizička neaktivnost, nepravilna ishrana sa posljedičnom gojaznošću, hipertenzijom, hiperkolesterolemijom ili povećenim nivoom šećera u krvi doveli u red. Svake godine u svetu od bolesti srca i krvnih sudova mozga umre 17 miliona ljudi, što stavlja ovaj uzrok smrti na vodeće mesto. Doktorka Marija Nakić, specijalista socijalne medicine i Zavoda za javno zdravlje, kaže da je od bolesti srca u Srbiji, prema statistici u 2014. godini, umrlo 53.993 osobe, a u Pčinjskom okrugu 1.328 osoba. U Pčinjskom okrugu situacija je slična. 2014. godine od bolesti srca i krvnih sudova umrle su 1.328 osobe, što u strukturi umiranja predstavlja 58,7%. Ishemijske bolesti srca i bolesti krvnih sudova mozga su najznačajniji uzroci umiranja u ovoj grupi bolesti, a najveći javnozdravstveni problem predstavlja akutni koronarni sindrom
u koji spadaju nestabilna angina pektoris i akutni infarkt miokarda. Povodom obeležavanja Svetskog dana srca, građanima su bili dostupni besplatni preventivni pregledi u okviru kojih su mogli da provere krvni pritisak i nivo šećera u kapilarnoj krvi. Takođe, u organizaciji Crvenog krsta i medicinske škole održan je javni čas pružanja prve pomoći kod srčanog udara, kao i performans uz učešće ekipe hitne pomoći iz Doma zdravlja u Vranju. Doktor Mladen Kostić kaže da je Crveni krst u saradnji sa partnerskim organizacijama izašao na gradsko šetalište da pokaže akcije koje se odnose na pružanje pomoći obolelima od bolesti srca, ali i da promoviše zdrave stilove života. Danas je Svetski dan srca. Crveni krst i omladinska jedinica Crvenog krsta, dr. Justin Popović, zajedno sa partnerskim organizacijama obeležavamo ovaj dan. Pod motom osnažite svoj život, mi smo dobili ekipu pomlatka omladinske jedinice koja prikazuje način kardiopulmonalne animacije, odnosno veštačko disanje i masažu srca, pokazuje svoje veštine sa kojima predstavlja grad Vranje u celoj Srbiji. Takođe, plesna škola Top Dance i skijaški klub Vesna Kobila predstavili su se svojim performansom. Akciju su podržali i planinarsko društvo Železničar 2006 Vranje, Omladinski savez grada Vranja, Osnovna škola Vuk Karadžić Vranje, Sportska hala Vranje, Društvo za borbu protiv dijabetesa, kao i drugi. Fotografije odlikovanih ratnika i vojnika, kao i dramatičnih prizora borbi, beleške dokumenata, izveštaji i oprema iz Prvog svetskog rata bit će izloženi u Galeriji Narodnog muzeja u Vranju. Izložba Jug Srbije u Velikom ratu od 1915. do 1918. godine otvara se 4. oktobra u 12 sati na dan oslobođenja Vranja u Prvom svetskom ratu. Grad je oslobođen pre 98 godina, a izložba prikazuje detalje borbi na jugu Srbije. U prvi plan stavljeni su pojedinci, ratnici i junaci, obični srpski seljaci, zanatlije i malobrojna srpska inteligencija, navode organizatori. Postavka je omaž precima koji su pali u ratovima početkom 20. veka i zajednički je projekat muzeja u Leskovcu, Nišu, Vranju, Pirotu i Prokuplju. Gradsko veće raspisalo je javni konkurs za finansiranje potreba u oblasti sporta na teritoriji grada Vranja za period od 1. oktobra do 31. decembra. Cilj je unapređenje rada sportskih udruženja i razvoj sporta u svim segmentima. Krajnji rok za prijem prijava je 15 dana od dana objavljivanja u Nedeljnom listu Vranjske. To je bilo sve za večerašnji dnevnik. Ostanite uz naš kanal. Želimo vam prijatno večer.